tiče cijena hrane, na primjer svinjetina skuplja 30%, makune 40%, šećer duplo, pa je pitanje zašto rastu cijene hrane ako inflacija puno sporije raste nego ranije. Ne, ja ne komentiram više tu temu, pojasnio sam sve što sam imao reći na tu temu, tako da ne očekujte od mene da komentiram cijene svinjetina i trešanja i ne znam, nekakvih proizvoda na placu, to postoji institucija koja se treba. Možete li na tu temu ministra nešto što se tiče poreza? Dakle, zašto je hrana... Nisam ja samo dovršio, imam ja još nešto reći na tu temu, u smislu usmjeravanja daljnje diskusije. Mislim da bi bilo dobro da uključite i udruge potrošača. One su tu jako aktivne, ali ukoliko vas zanima ova tema, naravno i trgovačke lance i sve one koji su aktivni u tom proizvodno-poslovnom pa i prodajnom ciklusu. I mislim da je to značajna tema, naravno. Cijene su i po mom mišljenju, skromnom mišljenju, previsoke i treba činiti sve što je u našoj moći da te cijene budu što niže. Ali Ministarstvo financija nije dobra adresa, prava adresa za razgovor više o tim temama. Nas zanima naravno inflacija kao makroekonomski fenomen. Inflacija je sada prema svim statističkim pokazateljima na razinama koje su relativno prihvatljive. Dakle, vi znate da je inflacija od oko 2% nešto što prestaje zabrinjavati sve one koje se na makroekonomskoj razini bave ovim fenomenom, a cijene pojedinih artikala su doista prevelike i treba to detaljnije istraživati i pratiti pojedini artikal po artikal. Slažem se sa vama i podupiram vas u tim nastojanjima i evo, želim da se svakako otvori i značajnija diskusija u javnom prostoru o tome, da se propitaju svi oni koji su dionici u tom procesu zbog čega do toga dolazi, na koji način i kako su te cijene usporedive sa cijenama u drugim državama, članicama Europske unije pa i svijeta. Vi ste član vlade, da li vi vidite, kažete da treba i detektirati zašto su cijene takve, da li vi vidite zbog koga su cijene takve? Ne, ne, gledajte, ja imam toliko posla kojim se bavim, koji je u mojoj nadležnosti. Jel? Dakle, to su porezna reforma, rebalans, proračun, kreditne rating agencije, makroekonomska situacija, reforme u brojnim sustavima koje smo provodili i koje provodimo trenutno, dakle, od sustava upravljanja u javnim poduzećima, od općenito, dakle, reforme koje smo provodili u čitavom nizu zapravo i zaštite potrošača i financijskih institucija. Znate da se bavimo i pitanjem naknada, to je ono što nas posebno zabrinjava u posljednje vrijeme. Mi smo, dakle, propisali da se plaća za građane mora isplatiti na račun i de facto smo na neki način delegirali jedan posao financijskim institucijama za koji praktički naknade utvrđuju te financijske institucije. Smatramo da jednostavno određivanje tih naknada na delegirani posao praktički nije dobro. I u tom smislu smo radili vrlo intenzivno, evo ja vam mogu sada reći kako ćemo mi izmjenom zakonodavnog okvira propisati mogućnost isplate plaće na račun i podizanja financijskih sredstava sa računa bez naknade. To će biti jedna novost, evo to je nešto čime se trenutno bavimo. Bavimo se i financijskim opismenjavanjem, propisat ćemo isto tako i obvezu za financijske institucije, za banke, da jedan dio svoga prihoda izdvajaju za projekte financijske pismenosti, to će također biti propisano. Svi ti propisi, sve te izmjene zahtijevaju niz aktivnosti i ne možete očekivati doista od mene u sve što činim da se još bavim i cijenama svinjetine i janjetine i ostalih proizvoda, to bi stvarno bilo, pa i za mene koji dosta radi, malo previše. Ali ima jedna...